Kros RTS-a poznato je takmičenje u Srbiji koje traje već 20 godina. Od toga posljednje 3 godine Inđija je jedan od gradova domaćina i to završnog takmičenja. Pre Inđije domaćini su bili Beograd, Zaječar i Šabac. U Inđijskim Lejama se očekuje preko 1000 takmičara svih uzrasta, a masovnost će ponovo dati učenici osnovnih škola naše, ali i drugih opština. Od poznatijih takmičara tu će biti trostruki ovosezonski pobednik koji dolazi iz Mađarske, Laslo Tot, tu će biti i Mirko Petrović, od koga se očekuje da još jednom pobedi u našem gradu. Poznato je da mu tereni u sportskom centru Leje veoma odgovaraju. Kod dama tu se očekuje dve dive, Ana Subotić i Amela Terzić. Danas je tim povodom održana konferencija za novinare, a osnivač Krosa RTS-a Stevan Kovačić o ovom takmičenju kaže. Mi smo ovogodišnju kros seriju otvorili u Beogradu 18. septembra, potom se trčalo u Zaječaru 2. oktobra, pa u Šapcu prošle subote i sada završavamo u Inđiji. Za razliku od Beograda, Zaječar i Šabac su briljantno organizovali ovo takmičenje. Verujem da će Inđija organizovati na istom nivou, tim pre što ovaj grad ima iskustvo u organizaciji atletskih takmičenja, pre svega u organizaciji jednog od najstarijih kros takmičenja u zemlji, Krosa Srema. Bez Saveza sporta Inđije je nemoguće zamisliti organizaciju bilo kojeg atletskog takmičenja, pa i ovog Krosa RTS-a. Milan Bodiroža, sekretar Saveza o pripremama i očekivanjima pred ovo veliko takmičenje, kaže. Iskreno se nadam da će nas vreme poslužiti, a što se tiče broja učesnika, mislim da će ove godine prevazići sve, ova godina prevazići sve do sadašnje, jer smo maksimalno animirali i osnovne i srednje škole, tako da se, ne da se nadam, nego očekujem da će biti, da ne pretjeram, ali preko 1000 učesnika. Na kraju takmičenja koje startuje u subotu počinje u 9.30 časova, a završava u 14.45. Biće u tom kratkom vremenskom periodu održano čak 28 trka. Seniori trče na stazi dugoj 5 km, a njen start je predviđen za 13 časova i 20 minuta. Seniorke startuju u 12 časova i 55 minuta, a njihova staza je duga 2780 metara.